Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo zadatke za malu maturu i ovo je 64. strana, dakle ovo je srednji nivo geometrija. Radimo prvo 237. zadatak. Izračunaj meru ugla x prikazano na slici. Dakle, treba da odredimo koliko je ovo x. Kada imate dve prave koje se seku, onda imate unakrsne uglove. Dakle, ukoliko uočim ove dve prave koje se sad povukla ovom drugom bojom, ja ću dobiti dva unakrsna ugla, dakle dva para unakrsnih uglova. Ovo 2x bit će nam jednako, dakle, sa ova dva ugla gore. Tako da ćemo imati da je 2x jednako, ovo kad je ovako obeleženo, to znači da je to ugao 90 stepeni i plus ovaj ugao nam je dat 32 stepena. Pa ćemo imati da je 2x jednako, dakle ovo je 2, ovo je 122 stepena, a samo x će biti 122, pa podelimo sa 2. I x će biti jednako, ovo je 61 stepen. I ovo je rješenje ovog zadatka. Dakle, samo treba da prepoznate unakrsne uglove. Dakle, kada imamo dve prave koje se seku, ova dva ugla će biti jednaka, pa će ova dva ugla biti jednaka. Dakle, to su unakrsni uglovi. Idemo na 238. zadatak. Odredi mere uglova x i y prikazanih na slici. Dakle, ako koristimo ove unakrsne uglove, dakle vidimo ovde dve prave koje se seku, vidimo da je x isto što i 55 stepene. Dakle, to se odmah vidi, tako da ćemo samo zapisati. Sad treba da pronađemo y. Dakle, on je jednak sa ovim uglom ovde, pošto njegovu veličinu nemamo, dakle to ne mogu da koristim. Ako je ovde 90 stepeni, onda će i ovde biti 90 stepeni. I kako ćemo doći do y? Pa vidimo da kad spojimo ove tri ugla, oni daju 180 stepeni. Pa imamo da je 90 plus y plus 55 stepeni jednako, dakle, 180 stepeni. Pa ćemo imati da je 145 plus y jednako 180, odnosno y će biti jednako 180 minus 145, y će nam biti, ovo je 35 stepeni. I ovim smo rešili, dakle, i ovaj zadatak. Idemo na sledeći 239. Odredi meru ugla alfa na osnovu date slike. Dakle, mi imamo ovde 1, 2, 3, 4 alfe i kad na to dodamo 116 stepeni, mi dobijamo opružen ugao koji iznosi 180 stepeni. Pa imamo da je 4 alfa jednako, dakle dobit ćemo ga kad od 180 stepeni oduzmemo 116 stepeni. Pa će 4 alfa biti jednaka, dakle 0 minus 6 je 4, 7 minus 1 je 6, dakle 64 stepeni, pa će alfa biti jednaka 64 podeljeno na 4, odnosno alfa je 16 stepeni i ovo je rešenje ovog zadatka. Dakle, ovo nije bilo teško. Dakle, samo treba da znate da opružen ugao ima 180 stepeni i onda kada sve ovo sakupimo dobijemo jednu nepoznatu i rešimo jednačinu. Idemo na 240. zadatak. Izračunaj meru ugla COD, to je ovaj ugao ovde, ako je poluprava OC simetrala ugla BOD. Dakle, OC, to je ova linija ovde, predstavlja simetralu ovog ugla BOD. Šta to znači? To znači da su ova dva ugla jednaka, jer simetrala deli ugao na dva jednaka dela, pa će i ovde biti x. Dakle, kako ćemo naći? Mi u stvari treba da pronađemo koliko iznosi to x, pošto COD, dakle, vidimo da je x. Tako što ćemo, kao u prethodnom zadatku, sve sakupiti i dobiti opružen ugao. Dakle, imamo x plus x
plus 44 daje jednako 180 stepeni. Pa ćemo imati da je 2x plus 44 stepeni jednako 180 stepeni. Pa će 2x biti jednako 180 minus 44, pa će 2x biti jednako, dakle ovo je 136 stepeni, a samo x će biti 136 podeljeno sa 2. X će biti jednako, 2 u 13 može 6 puta, dakle ovo je 68 stepeni. I ovim smo rešili i ovaj 240. zadatak. Dakle, ovdje treba da se podsjetimo i da znamo da simetrala ugla deli ugao na dva jednaka dela. Idemo na 241. zadatak. Odredi mere unutrašnjih uglova trougla ABC. Dakle, ovo je trougao ABC i treba da odredimo njegove unutrašnje uglove. Mogu ovo da obeležim sa alfa, ovo sa beta, ovo sa gama, ili možemo da pišemo ugao kotemena A jednako, dakle sve jedno kako ćemo. Što se tiče ugla alfa, s obzirom da imam da je njegov spoljašnji odgovarajući ugao 125, a ja znam da spoljašnji plus unutrašnji ugao daju 180 stepeni, dakle ovaj ugao ćemo dobiti kada od 180 oduzmemo 125 stepeni. Pa će ugao kotemena A biti jednak, ovo bi trebalo da je 55 stepeni. Dakle, 180 minus 125, a to je 55. Ajmo da vidimo kako da dođemo do bete, odnosno do ugla kod temena B. Pošto ovdje imamo 90, a ovdje 35, kako možemo da dođemo do ovog ugla ovdje? Pa tako što ćemo od 180 stepeni da oduzmemo 35 plus 90. Pa će 180 minus, ovo je 125 stepeni, odnosno imamo da je ovaj ugao 55 stepeni. Dakle, ovdje je 55 stepeni. Pošto je ovdje 55, a ovdje 90, koliko će biti ovdje. Dakle, možemo to dobiti tako što ćemo također od 180, jer vidimo da ova tri ugla zajedno daju 180. Dakle, od 180 sada oduzimamo 55 stepeni plus 90 stepeni. Pa će to biti jednako. Dakle, ovo je ugao kotemena B. Ugao kotemena B će biti jednako 180 minus, ovo je 145, pa je ugao kotemena B jednak 35 stepeni. Dakle, isto kao i ovdje. Imamo 55-90, znači fali nam još 35. I sad samo gamu da pronađemo. Dakle, ugao kotemena C će biti jednak, dakle zbir svih uglova je 180, dakle u trouglu je zbir 180 i od toga oduzmemo alfa plus beta, alfa nam je 55, beta nam je 35, pa je to jednako 180 minus 55 i 35 je 90, pa će ovo biti 90 stepeni. Dakle, imamo da su ti uglovi 90, 55 i 35. Uglovi alfa i beta su komplementni, a uglovi beta i gama suplementni. Ako je mera ugla alfa 32 stepena, odredi meru ugla gama. Dakle, dato nam je u zadatku da je alfa plus beta jednako 90 stepeni. To je ovo, dakle, ako su komplementni, onda je njihov zbir 90 stepeni. A kada imamo da su suplementni, dakle znači da je njihov zbir 180 stepeni. Pa će beta plus gama biti jednaka 180 stepeni. Dato nam je i da je mera ugla alfa 32 stepena, a treba da odredimo koliko iznosi gama.
S obzirom da nam je data alfa, to ćemo sad zameniti ovdje u ovoj prvoj jednakosti, pa imamo da je 32 stepena plus beta nam je nepoznata jednako 90 stepeni. I dobili smo ovako jednu jednačinu sa jednom nepoznatom. Dakle, nepoznat sabirak 90 minus 32 stepena, pa će beta biti jednako. Dakle, ovo bi trebalo da je 58 stepeni. Kad smo to našli, dakle sad se vraćamo na ovu drugu i zamenimo. Umjesto bete pišemo 58 plus nepoznata nam je gama, da je jednako 180. Pa će gama biti jednako, dakle 180 minus 58, pa će gama biti jednako, dakle ovo je 2, 2, 1, 122 stepena. I ovim smo rešili ovaj prvi zadatak. Idemo na sljedeći, 243. Popuni tabelu kao što je započeto. Dakle, ovdje nam je u tabeli dato da nam alfa iznosi 62. I dat nam je njegov uporedni ugao, 118 stepeni. Da se podsjetimo, uporedni uglovi su dakle i susedi i njihov zbir je 180 stepeni. Bukvalno kad imate ovako jedan opružen pa ga podelite, dakle ova dva ugla koja smo dobili su uporedni i njihov zbir je 180 stepeni. Treba da odredimo unakrsni ugao uglu alfa. Dakle, unakrsni uglovi su kad imate dve prave koje se seku, pa ova dva ugla su unakrsna i za unakrsne uglove važi da su jednaki. Tako da ćemo ovdje samo prepisati, dakle, ovu meru ugla alfa 62 stepena. Komplementni ugao uglu alfa. Malo pre smo rekli, to je kada im je zbir 90 stepeni, pa ćemo ga naći tako što ćemo od 90 oduzeti 62 stepena. Dakle, ovo je 8, ovo je 28 stepeni. Sad idemo na sljedeći, dakle suplementni ugao uglu alfa. Malo pre smo rekli da je to kad im je zbir 180 stepeni, dakle u ovom slučaju ne moraju da budu susedi, ali im je zbir 180 stepeni, pa će biti isto 118, s obzirom da je 180 minus 62, 118 stepeni. I ovim smo rešili ovaj 243. zadatak. Idemo na sljedeći, 244. Koristići podatke sa slike, izračunaj površinu trougla ABC. Dakle, ovdje nam je na slici dato da je ovo pravougli trougao. I s obzirom da imamo dve stranice, možemo treću da pronađemo s pomoć Pitagorine teoreme. Dakle, hipotenuza nam je koren iz 14 u ovom slučaju, a Pitagorina teorema glasi c na kvadrat jednako a na kvadrat plus b na kvadrat. Dakle, d nam je c hipotenuza, a i b su nam katete ovog pravouglog trougla. Pa ćemo imati da je koren iz 14 pa na kvadrat jednako koren iz 5 na kvadrat plus b na kvadrat. Dakle, b nam je nepoznata. Skraćujemo koren i kvadrat, pa imamo da je 14 jednako, i ovdje također skraćujemo, 5 plus b na kvadrat, odnosno imat ću da je b na kvadrat jednako 14 minus 5, pa će b na kvadrat biti jednako 9, samo b će biti koren iz 9, odnosno b će nam biti 3 cm. Kad smo našli b, koristimo formulu za površinu. Kod pravouglog trougla možemo da koristimo formulu a puta b kroz 2, gdje su a i b katete pravouglog trougla, pa ćemo imati u stvari a nam je koren iz 5 puta 3 kroz 2. S obzirom da ne mogu ništa da skratim, samo ću ovo malo lepše zapisati. Dakle, umjesto koren iz 5 puta 3 pisat ćemo 3 koren iz 5 pa kroz 2 cm kvadratnih, i ovo će biti konačno rješenje. Idemo na sljedeći, 245. zadatak. Na slici je prikazan presek kuće koja ima prizemlje i potkrovlje. Na osnovu podataka sa slike odredi nepoznatu dužinu x. Ovako, s obzirom da ovdje imamo 90 stepeni, ja ću ovdje paralelno sa ovom dole linijom da povučem
i onda će mi ovdje biti 90 stepeni. I sad sam ovdje dobila jedan pravougli trougao. I s obzirom da je ovo ovdje 1 metar, dakle ova dužina ovdje će nama biti 3 metra, jer cijela dužina je 4, kad oduzmemo ovo 1, gore nam ostaje 3. Što se tiče ove dužine dole, s obzirom da ovdje imamo x i ovdje x, ovdje 1 i ovdje 1, znači da ova linija u stvari deli ovo na 2 jednaka dela, pa će odavde do ovdje biti 4, što znači da je gore 4. I sad postavimo Pitagorinu teoremu. Dakle, ovdje će nam hipotenuza u stvari biti x, pa imamo da je x na kvadrat jednako, katete su nam 4 i 3. Pa imamo da je x na kvadrat jednako 16 plus 9, imamo da je x na kvadrat jednako 25, x će biti koren iz 25, x će biti jednako 5 metara. Dakle, to je ono što se i traži u zadatku, da odredimo koliko iznosi x. Dakle, ovdje smo iskoristili pravougli trougao i Pitagorinu teoremu. I mislim da imamo još jedan zadatak za ovaj video, 246. Aleksandar je u letnjem kampu napravio zmaja. Položaj zmaja u jednom trenutku je prikazan na slici. Koliko je zmaj, to je ova tačka A, udaljen od zemlje u tom trenutku. Dakle, treba da odredimo ovu dužinu ovdje. Dakle, udaljenost se gleda uvijek pod pravim uglom, tako da je to u stvari ta dužina. Ovdje će isto biti 150 cm, s obzirom da ovdje imamo 90 stepeni, znači da je ovo sve paralelno, tako da ako je ovdje 150 i ovdje mora da bude 150. Treba da odredimo, dakle, još ovo ovdje, obeležit ću ga sa x. S obzirom da imamo ovdje 90 stepeni, a ovdje 30, znači da će ovdje biti 60 stepeni. I sad imamo pravougli trougao sa uglovima od 60 i 30. Dakle, ovakav trougao je specifičan u matematici, za njega kažemo da je on polovina od jednakostraničnog trougla. Pa, ukoliko ovako produžite, dakle ovdje za istu dužinu, i ovdje bi bilo ovako 200 metara i ova cijela dužina 200, što znači da je ovo x u stvari polovina od stranice tog jednakostraničnog trougla, odnosno x bi nam bilo 100 cm. Dakle, uvijek kada imate trougao, da ponovimo ovo, koji ima uglove, dakle, 60, 30 i 90, dakle smatramo da je to polovina jednakostraničnog trougla, pa ukoliko ovaj deo ovdje je x, ovdje je, dakle, 2 puta x. Znači da je hipotenuza 2 puta veća od katete sa kojom zaklapa ugao od 60 stepeni. Dakle, nama je ovdje 60 stepeni, hipotenuza nam je 200, što znači da će ova stranica ovdje biti 2 puta manja, odnosno, ako je ovo 200, ovo će biti 100. Što znači da ova cijela dužina, a ovdje ću staviti ovako b, cijela dužina AB će biti jednaka 100 plus 150, što je 250 cm. I ovim smo rešili i ovaj zadatak. To je sve za ovaj video. Pozdrav!